Zakon o sprečavanju nasilja u porodici, koji će na snagu stupiti 1. juna ove godine, donosi brojne novine koje do sada pravni sistem u Republici Srbiji nije poznavao, a ono što je najbitnije je da on pokazuje nultu toleranciju prema nasilju u porodici i veliku pažnju posvećuje žrtvama. Najveća novina koju ovaj zakon predviđa je uvođenje hitnih mera, pre svega mogućnost da se nasilnik udalji iz stana ili kuće i da se zabrani svaki oblik komunikacije sa žrtvom, upravo kako bi se na taj način žrtvu štitila i osnažila i da dobije dovoljno prostora da se samostali za dalji napredak. Pored pomenutih hitnih mera, velike novine su i u oblasti koordinacije državnih organa koja do sada nije postojala i multisektorska saradnja koja je predviđena ovim zakonom, jedan je od ključnih faktora koji će doprineti da zakon daje efekte koji se očekuju. Pre svega da smanji crnu statistiku kada je u pitanju nasilja u porodici i povećava pre svega individualnu odgovornost svakog pojedinca koji učestvuje u primjeni ovog zakona. Statistika kaže da je u prošloj godini bilo oko 8500 prijava po osnovu krivičnog dela nasilja u porodici, da smo imali manji procenat osuđenih, ali ono što je još poražavajuće da je najveći broj izrečenih kazni bila uslovna osuda. Što je pokazivalo da postoji blaga kaznena politika sudova i upravo je to jedan od razloga zašto smo pokušali ovim zakonom da kroz edukaciju i sudija i tužilaca i policijskih službenika promenimo takvo postupanje i upravo da imamo efekte koje smo imali i u samoj kampanji. Tribinu pod nazivom Isključi nasilje organizovali su Unija žena Srpske napredne stranke i gradski odbor ove stranke, a učestvovali su između ostalih i predstavnice nevladinih organizacija, Ženski centar i SOS telefon.